Akademija Južna Srbija sastoji se od tri odseka. Visoka poslovna škola iz Leskovca, Visoka tekstilna škola koja je sada odsek za tehnološko-umetničke studije i Visoka vaspitačka škola iz Bujanovca. Visoka poslovna škola iz Leskovca je visokoškolska ustanova sa višedecenijskom tradicijom u visokom obrazovanju, na kojoj se realizuju akreditovani studijski programi osnovnih, specijalističkih i master strukovnih studija. Kod nas se realizuju sljedeći studijski programi: turizam i ugostiteljstvo, menadžment gastronomije, menadžment u biznisu, financije, računovodstvo i bankarstvo i poslovna informatika i e-biznis. Posle završenih studija na nekom od navedenih studijskih programa, studenti stiču zvanja strukovni ekonomista, strukovni menadžer ili strukovni poslovni informatičar u zavisnosti od studijskog programa koji su odabrali i koji su završili. U prvu godinu osnovnih strukovnih studija upisujemo 370 studenata, od toga je 105 na budžetu. Dakle, postoji 105 budžetskih mesta raspoređenih na sve studijske programe. Međutim, kandidati koji po konačnoj rang listi ne steknu pravo upisa na teret budžeta, bit će samofinansirajući studenti i samofinansirajući studenti plaćaju školarinu u iznosu od 53.000 dinara godišnje, odnosno u iznosu od 59.000 dinara godišnje, što zavisi od studijskog programa za koji su se opredelili. Konkretno, studenti studijskih programa turizam i ugostiteljstvo, menadžment u biznisu i financije, računovodstvo i bankarstvo, samofinansirajući studenti plaćaju školarinu u iznosu od 53.000 dinara godišnje, dok samofinansirajući studenti studijskih programa menadžment gastronomije i poslovna informatika i e-biznis plaćaju školarinu u iznosu od 59.000 dinara godišnje. Na Visokoj poslovnoj školi u toku je predaja dokumentacije koja je neophodna za polaganje prijemnog ispita. Prijemni ispit biće realizovan 1. jula i u toku istog dana bit će objavljena i preliminarna lista. Kandidati će imati mogućnost za eventualne žalbe ukoliko nisu nečim zadovoljni i 5. jula bit će objavljena konačna rang lista. U skladu sa tim, kandidati, studenti mogu se upisati u periodu od 8. do 12. jula u zavisnosti od toga da li su na budžetu Republike Srbije ili studiraju kao samofinansirajući studenti. Cilj strukovnih studija je da studente osposobi da tokom studiranja steknu i usvoje neka praktična znanja koja mogu kasnije iskoristiti prilikom zapošljavanja. Sve informacije oko upisa za školsku 2024. 2025. godinu kandidati mogu naći na sajtu škole.